Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal, Veliki pozdrav. Halil je i dalje zaljubljen u Silu. Ko je u životu Halila Ibrahima Džejhana? Na društvenim mrežama brzo se proširila vijest da Halil Ibrahim Džejhan ima novu partnericu. Neposredno nakon ove vijesti, mnoge fotografije podijeljene su novinarima. Halil Ibrahim Džejhan jedan je od najradoznalijih poznatih ličnosti u Turskoj ovih dana, u kojoj će se i glumiti, kada će se snimati, ko će im biti partner. Jedno od najzanimljivijih pitanja je da li postoji neko u vašem životu koji je vaš partner. Prije svega još uvijek nije jasno u kojoj će seriji glumiti Halil Ibrahim Džejhan. Jedino što je jasno je da Halil Ibrahim Džejhan nema nikoga u svom životu. Znamo vrlo dobro da je Halil Ibrahim Džejhan još uvijek jako zaljubljen u Silu Turkoglu i da je slomljenog srca. Zbog toga je Halil Ibrahim Džejhan nakratko zatvorio knjigu ljubavi. Kao da to nije dovoljno, mislimo da je Sila Turkoglu postala introventnija kada su se pojavile slike sa odmora s Alpom Navruzom. Da vidimo šta će biti novo u narednih nekoliko dana. Ljubav Halila i Sili Turkogul će se ponovo roditi iz svog pepela. Veliki pozdrav!